Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonom provodi sve aktivnosti koje prethode održavanju opštih izbora koji su zakazani za 2. oktobar 2022. godine. Rok za prijavu birača za glasanje izvan Bosne i Hercegovine istekao je u utorak 19. jula u ponoć. Putem aplikacije e-izbori nalog je otvorilo oko 88.000 osoba, od čega oko 10.000 osoba nije završilo postupak prijave, iako su po 2 puta bile obaviješteni na njihove mail adrese da završe taj postupak. Do sinoć je obrađeno 69.559 prijava, od čega uslove za glasanje izvan Bosne i Hercegovine ispunjava 55.261 birač, dok za sada od broja obrađenih prijava uslove ne ispunjava 7.149 podnesenih prijava birača. U procesu obrade je još oko 16.000 prijava pristiglih putem portala e-izbori. Birači kojima se prijava obrađuje nakon 19. jula i čija prijava sadrži nedostatke, će biti obaviješteni na mail da u roku 2 dana od dana prijema obavijesti otklone nedostatke u prijavi, uz napomenu da će tu mogućnost imati samo jednom u okviru ta 2 dana. I da, prije nego što znači rubriku pošalji zahtjev, provjere da li su otklonili navedene nedostatke. Nakon jedne pružene prilike za otklanjanje nedostataka, njihov nalog će biti zaključan. Podsjećam dakle da je cijeli proces registracije prijave, otpočeo 4.5. da su svi dakle naši državljani van Bosne i Hercegovine imali 75 dana da urade ovu prijavu. Arnautović je naglasio da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine nije odbila ni jednu pristiglu prijavu, a kada to bude uradila, to će biti nakon ostavljenog roka za otklanjanje nedostataka, uz napomenu da će sve pristigle prijave biti dodatno provjerene i prekontrolisane. S obzirom na to da su se, osim elektronski, prijave mogle podnijeti i putem telefaksa, Arnautović je naveo da je na taj način primljeno 1400 pošiljki koje su u obradi. Po njegovim riječima, u CIK-u su vrlo zadovoljni funkcionisanjem nove aplikacije e-izbori, koja je onemogućila višestruko prijavljivanje jedne osobe iz više različitih država sa različitih adresa. Zbog velikog interesovanja javnosti, predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine prokomentarisao je i mogućnost intervencije visokog predstavnika Kristijana Šmita u izborni zakon Bosne i Hercegovine. Ja tim povodom mogu kazati samo da mi nemamo nikakve zvanične informacije o tome. Niti je sa Centralnom izbornom komisijom Bosne i Hercegovine gospodin Šmit osobno obavio bilo kakve konsultacije još od vremena kada smo intenzivno surađivali u vezi sa izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa finansiranjem izbora. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine okončala je i proces ovjere političkih subjekata, te danas provela postupak žebanja političkih subjekata za utvrđivanje redoslijeda na glasačkim listićima za opšte izbore u Bosni i Hercegovini. Ovjereno je 145 političkih subjekata, 90 političkih stranaka, 17 nezavisnih kandidata i 38 koalicija. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je okončala proces ovjere političkih subjekata. Ovjereno je 145 političkih subjekata, i to 90 političkih stranaka, 17 nezavisnih kandidata i 38 koalicija za učešće na općim izborima ove godine. Međutim, na glasačkom listiću će se naći ukupno 127 političkih subjekata, jer 18 političkih stranaka danas nećemo žrebati. Zbog čega? 8 stranaka se pojavljuje na izborima samo u okviru koalicije, a 10 političkih stranaka koje su prethodno ovjerene nisu podnijele kandidatske liste, odnosno nemaju ovjerene kandidatske liste. Dakle, danas žrijebamo 72 političke stranke, 38 koalicija i 17 neovisnih kandidata. Dakle, ukupno 127 političkih subjekata će se naći na glasačkom listiću na općim izborima, na glasačkim listićima na općim izborima u Bosni i Hercegovini zakazanim za 2. oktobar ove godine.
Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će na osnovu zapisnika o provedenom žrijebanju donijeti odluku kojom će utvrditi redoslijed političkih subjekata na glasačkim listićima koji će se primjenjivati na opštim izborima u Bosni i Hercegovini. Navedena odluka i zapisnik o održanom žrijebanju će nakon usvajanja biti dostupni javnosti na internet stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine.